Na uzavrelom hercegovačkom suncu najbolje osvježenje predstavlja Neretva. Toga su svjesni i Konjičani koji već 15 godina organiziraju tradicionalne skokove u Kazan. Riječ je o ekstremnim skokovima u vodu koji se izvode sa visine od čak 17 metara. Ovogodišnji pehar pripao je Danku Dangubiću iz Konjica. Početni skok, znači otvaranje danas bez ocjenjivanja, Salko Hebi, Konjic. Zahvaljujući dobrim treninzima na oduševljenje posjetilaca, 15 skakača u popularni konjički Kazan pokazalo je svoje umijeće i hrabrost. Skokovi sa visine od 17 metara za većinu prisutnih predstavljali su pravu avanturu. Ove godine najviše uspjeha imao je Konjičanin Danko Dangubić. Danko Dangubić. Dosta uspjeha imao je i Mostarac Haris Džemat, koji u popularnim skokovima u Kazan zauzeo drugo mjesto, dok se na trećem našao Sarajlija Dino Bajrić. Riječ je o vrlo atraktivnim skokovima koji se izvode sa visine od 17 metara u Neretvu na mjesto koje se od davnina naziva Kazan. Ove godine učestvovalo 15 skakača iz Konjica, Mostara, Sarajeva, Zenice, Banja Luke, Jablanice, Blaga i Južica, a mnogi od njih uzet će učešći novogodišnjim mostarskim skokovima sa Starog mosta.